Povodom najavljenih geoloških istraživanja i protesta koji su nedavno održani u Gornjem Milanovcu, razgovarali smo sa predsjednikom opštine Dejanom Kovačevićem. Ono što sam ja mogao vidjeti posljednju subotu ovdje u Gornjem Milanovcu, to jeste da nije bio veliki broj građana Gornjeg Milanovca i da su shvatili ono što sam ja na početku govorio, da je to u stvari jedno samo politikanstvo i da je cilj takozvanih zelenih partija, pokreta i tako dalje samo rušenje vlasti kako u Gornjem Milanovcu, tako i na nivou Srbije. Zanimljivo je to da taj protest dolazi samo dan, pošto smo mi na Skupštini usvojili plan generalne regulacije za naseljeno mesto Pranjani, u kome se ne govori ništa ni o kakvom rudniku, pa ni o rudniku litijuma, a znamo da je plan generalne regulacije krovni akt prema kome se izdaju sve ostale dozvole. Tako da građani nemaju nikakve potrebe za zabrinutosti, ja ih uveravam u to da ne slušaju raznorazne organizacije koje su nastale, gle čuda, pre nekoliko meseci i to na nivou Srbije na desetine i desetine takvih zelenih organizacija koje naprasno sad su svi počeli da se bave ekologijom. Predsjednik Kovačević je naglasio da se opština Gornji Milanovac uvek na odgovoran način odnosila prema životnoj sredini i bavila ekologijom. Opština Gornji Milanovac je pokazala u prethodnih nekoliko godina kako se bavi ekologijom i šta smo sve uradili za ekologiju na našem području. Tako mogu da najavim i da ćemo 31. decembra završiti proceduru oko javno-privatnog partnerstva gde treba da gradimo kotlarnicu na biomasu i na gaz, gde stičemo sve preduslove da postanemo i da budemo zelena oaza kao što su nas nekad opisivali. Davanjem subvencija za zamjenu stolarija, za energetsku efikasnost, također se bavimo ekološkim pitanjem, jer kada trošite mnogo manje energije nego što je to danas, a to je u nekim slučajima 30-40% manje, znači da odmah brinete o ekologiji. Imaćemo još takvih projekata u budućnosti, radimo velike projekte kanalizacionih sistema i znači da svakodnevno i kontinuirano brinemo o našim sugrađanima. Predsjednik je još jednom poručio građanima Gornjeg Milanovca da razloga za strah i brigu nema, a da protesti koji se organizuju širom Srbije za cilj imaju jedino rušenje aktuelne vlasti.